da je kojim slučajem skladište plina u Koli bilo prazno, e onda bi oporba vikalo skladište plina je prazno, neće biti plina, bit će nestašica. Kad je skladište plina puno, e onda je problem što je skladište plina puno. Dakle, ovo je jedna situacija koja će se riješiti u jako kratko vrijeme. I jednostavno imamo nekakve okolnosti koje su izvanredne. Imamo rat u Ukrajini, imamo divljanje cijena plina, imamo jedan strah, opravdani strah hrvatske vlade da plina neće biti i upravo zbog toga su se skladišta, ja ću Bogu hvala, i prepunila. Pa imamo i višak plina. Imamo jednu uredbu koja nam je napravila jednu čudnovatu situaciju, ali to će se ovaj tjedan već riješiti, da problem više neće postojati. Dakle, meni čak i drago da je oporba u nekom trenutku možda i upozorila na neku stvar koja je nelogična, ali nema nikakve velike drame. Dakle, Bogu hvala, skladište je puno, dakle, Bogu hvala, dakle, plina za sve građane ima dovoljno i drago mi je da vlada i dalje ima, daje subvencioniranu cijenu električne energije i plina svih hrvatskih građana. Da nije trebao upozoriti ministar ili uprema HEP-a prije oporbe, s obzirom da je to njegova nadležnost? Pa, ovako, ministar je definitivno prvi saznao za tu stvar prije oporbe i naravno se o tome prepostavit ću i razgovaralo i na vladi o tome. Međutim, evo, oporba u tom trenutku nešto je čula istu priču, pa sada odjednom tu stvar želi predimenzionirati. Ja bih volio da je oporba na takav način govorila kad je ta ista oporba bila kriva za 2 milijarde kuna novca iz INE zbog arbitraže. O tome se govorilo nije, znači ta afera nije postojala i dan danas ne postoji. Ponovit ću. Znači, Nikola Grmoja, Božo Petrov i ekipa su odgovorni za 2 milijarde kuna, dakle, što je puno više novaca, dakle, zbog njihove političke odluke. A mislim da bi se ovo riješilo da nije zašlo medije da oporba nije? Pa naravno da bi, naravno da bi. Čekalo se priča? Ma nije se čekalo ništa, dakle, to su stvari izvanredne, stvar se rješava u toku, u hodu i nije nikakva drama. Nema nikakve drame, stvari ide svoj tijekom.